Devičanstvo daje nadprirodnu snagu. Sveta Ripsimija, 30. septembar u žitiju svetog Grigorija Jermenskog, monahinja u sestrinstvu blažene Gajanije i Gumanije, zbog svoje spoljašnje blagolikosti beše se razčula po svemu rimskom carstvu. Neznabožni car Jermenski Tiridat uze na silu sebi za ženu i kad se uveče htede približiti k njoj, ne dade se sveta dejica Hristova, nego svom snagom udari na skvernoga i smrdljivoga cara. A Tiridat beše grdosija čoveka. Delio megdane na bojnim poljima s najjačim ljudima i ove pobeđivao, ali u borbi sa svetom Ripsimijom iznemože i pade, a sveta devojka pobeže iz njegovog dvora svoj duhovnoj materi blaženoj Gajaniji. Razmišlja o ovome slučaju. Devičanstvo je jače od razvrata. Devojke su pod zaštitom prisnodjeve Marije. Svojim obručnicama monahinjama Hristos daje nepobedivu snagu. Kad god su neznabošci mučili hrišćanske devojke, Bog je kroz ove svoje stradalnice javljao mnoga čudesa. I sami neznabošci znali su da je u devojaštvu sila velika i da tu silu devojka gubi čim se oskvrni sa žitijem. Zbog toga su mučitelji uvek pokušali da oskvrne hrišćanske device mučenice, ali Hristos, za koga su one radosno trpele sve muke, čuva ih je od skotskih prohteva slugu satanskih. Znaj, kćeri, u devičanstvu je snaga nepobediva. Oči su jeftinije od devičanstva. Ako i oči izgubiš, a devičanstvo sačuvaš, snagu si sačuvala i još povećala i pojačala.